Strani analitičari kažu da Rusija možda privremeno ublažava svoju ofanzivu na Ukrajinu u pokušajima da ponovo okupi svoje snage za ponovni napad. Naučni centar sa sedištem u Vašingtonu sugerisao je da Moskva možda pravi operativnu pauzu koja ne podrazumeva potpuni prekid aktivnih neprijateljstava. Ruske snage će se verovatno ograničiti na ofanzivne akcije relativno malog obima, dok pokušavaju da postave uslove za značajnije ofanzivne operacije i ponovo izgrade borbenu moć potrebnu za te ambicije poduhvata, navodi institut. Izgleda da je saopštenje Ruskog ministarstva odbrane potvrdilo tu procenu. U njemu se navodi da su ruske vojne jedinice koje su učestvovale u borbama u Ukrajini dobile vremena za odmor.